Grad Trebinje i turistička organizacija zajedno sa hotelijerima i vlasnicima hostela pokrenuli su akciju Ljetuj u Trebinju, u okviru koje će biti dijeljeni besplatni vaučeri. Iako je prvobitno bila planirana podjela 30 vaučera, organizatori ne isključuju da će ih biti i više. Vrijednost jednog vaučera je 150 konvertibilnih maraka i u zavisnosti od kategorije smještajnog objekta uključivaće jedno ili više noćenja sa doručkom. Cilj je da se i na ovaj način pomogne turističkom sektoru koji je najviše pogođen pandemijom virusa korona. Znači, odlučili smo da pozovemo opet sve ljude iz cijelog svijeta da dođu, da učestvuju u nagradnoj igri, da dobiju gratis prenoćište sa doručkom u Trebinju, ali isto tako i oni koji ne dobiju to gratis, da ipak dođu u Trebinje, neće se pokajati s obzirom na kvalitet usluge i cijenu. Vjerujte, sigurno smo među prvima u regionu. Prijave preko aplikacije ljetujutrebinju.com počele su danas u podne. Aplikacija je dostupna na srpskom i engleskom jeziku i ne postoje nikakva ograničenja po broju prijava. Sve što je potrebno da uradite jeste da preko vaših mobilnih telefona ili računara preko internet pretraživača ukucate ljetujutrebinju.com i unesete tražene podatke. Vrlo je jednostavno, tražimo ime i prezime, grad iz koga dolazite i e-mail adresu. Dobit ćete potvrdu prijema e-maila. Svi zainteresovani mogu da se prijave do 26. juna. Dobitnici će biti izvučeni 29. juna, a njihov spisak biće objavljen na društvenim mrežama grada Trebinja i turističke organizacije. Vaučeri se mogu iskoristiti u periodu od 5. do 25. jula.